Assalamu alaikum, cijenjeni gledaoci ovog kanala. Gledate hutbu iz džamije Lužani, Medžlisa islamske zajednice Sarajevo. Hutbu će kazivati imam ove lijepe džamije, Senaid Efendija Isaković. Hvala i zavala pripada uzvišenom Allahu, našanu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio nebrojenim blagodatima. Hvala Allahu, našanu, pa nas je počastio blagodati imana, iznad kojeg nema veće, bolje, vrijedni blagodati, hvala Allahu koji nas počastio blagodati Kur'ana, poslanika sallallahu alejhi ve sellem za uzora, mjeseca Ramazana, ove naše domovine i slobode koje živimo i svi blagodati koje smo bez računa dobili od uzvišenog gospodara. Molimo Allah da ove blagodati koje nam je dao da ih iskoristimo za sebe, a ne protiv sebe. Molimo Allah da šanu na sudnjem danu kada nas bude pitao za našu mladost, za naše zdravlje, za naš život, za naš imetak, za našu slobodu. Molimo Allah da ispravno položimo račun, da lahko položimo račun i da na sudnjem danu gospodar bude zadovoljan sa nama, da nas uvede u džennet, da nas spasi džennet. Neka je salavat selam na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, našeg uzora i putovođa u našim životima. Neka Allah blagoslovi mi na njegovu časnu porodicu, na njegove plemenite ashabe, na naše šehide, i na sve one koji slijede Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, iskreno činjeći dobra djela da su ljudi ne dana. Draga braćo, mi smo imali sinoć jedno lijepo druženje ovdje ljudi, a baba koji su tu na jednom mjestu se skupljaju. Pa evo ja nekoliko stvari smo tu ukazali, evo oni koji su bili tu vidjet će da volio nekoliko tih stvari, samo da ponovimo, evo mi se nalazimo u jednom posebnom vremenu i mislim da bi trebalo da iskoristimo ovo vrijeme, da ga iskoristimo na najbolji način kako bi se pripremili za ono što nam dolazi. Vi znate, ako Bog inša Allah, u četvrtak nam je prvi dan mjeseca Ramazana, prvi dan posta. U srijedu uklanjamo prvu teraviju, prvi teravij namaz, i ako Bog inša Allah, u srijedu ćemo učiti ovdje prvu mukabelu. Prije ikindija namaza ćemo učiti mukabelu. Ja, Resul Efendi Alić, imam centralnu džamiju, Muhammed Urek, koji je naš mjezin, imat ćemo neki učenika koji će nam se tu priključivati. Iza ikindija namaza smo nanijetili, molimo Allah da nam olakša da učimo mukabelu sa djecom iz Mektaba. To će biti pravi posao, evo prvi put mi pročitali smo nijet, molimo gospodara da nas ojača, učvrsti, i da to iznesimo malo, oni slabiji su učači, tako dalje, pa će biti malo i duži proces. Ali evo, molimo Allah da nam olakša to, teravije su, vi znate, u vrijeme jacije namaza, prije teravije namaza imat ćemo predavanje, desetak minuta, zikr, predavanje, kazat ćemo, evo ono što mislimo da je bitno, i onda ćemo svako malo zovit nekog od naših imama, profesora, evo da nam se obrati, da malo osvježimo, da i vi malo promijenite i tako dalje. Tako da molim Allah dželešanu da nam, ja se uvijek sjetim, vidite, nedavno je bilo ovo vrijeme, ove pandemije, kada smo, sad kad osvrnijete se, dobro se sjećam, dvije godine kada smo dočekali mjesec Ramazan, ja ovdje sa dvojicom, trojicom ljudi. I tad vidite da džamiju ne čini ni tepih, ni, ne znam, prozor, veličina, ni ništa, nego da džamiju, da džemat, da je suština i naših života dunjaluškog ljudi, vole. A babi, ljudi s kojima dijelite, šta bi nije bez ljudi? Evo sam da si na dunjaluku, da ti neko da da je čita tvoj dunjaluku. Da sve je tvoje na dunjaluku. Šta će ti? Šta će ti? Kad nema s njim podijelimo, kad nema s njim progovoriti, kad nema s njim, šta će ti dunjaluku? Ima ljudi koji tako žive, s ljudima su nisu ljudima. I onda kad oni ljude zatrebaju, onda vidje da nisu ljudi sa njim. Jer živi sam za sebe. Eto, živi sam za sebe. Sa njim sam nije bio takav. Ja se sjećam, mi smo uplakani, lagno očekivali, ja sam ta dan Ramazana oba puta jedva jezan pručio. Pa čestito ljudima na Munaru, da čuju ljudi, da bar nešto osjete, pa ljudi zovu, plaću, razumiješ, ne mogu da dođu u džamiju. Gledajte kako nas Allah počasti, evo bar, ne znamo, može se promijeniti sve za 5-6 dana.
Ali evo Allah nam je dao zdravlje, koliko toliko, pa neko malo više, neko malo manje. Dao nam Allah slobodu. Ljudi imamo domovinu. U rahatluku dočekujemo. Pomognimo koju potrebu, koju pomoćemo. Kaže Allah Dželešanu, pa koju blagodat gospodare poruče? Koju blagodat? Gledajte rahatluku. Pejgamber, ja sam sinoć kazao. Pejgamber je najbolja generacija ljudi. Najbolja generacija ljudi koja je hodala po ovoj zemlji je klanjala u pijesku. Je klanjala u pijesku. A mi je klanjamo, gledamo da mi utek. Pa ta generacija, ne znam, šta je jela? Pa šta je htavila, šta je se gurila i tako da. Kako mi živimo? I nije uklizno. Zato treba malo se podsjetiti na ono što nam je Allah dao. I iskoristiti to dok to Allah ne digne. A ti ćeš. Sve će Allah dići. I zdravlje proće, i mladost proće, i metak proći će. Vlast proći će. Proći će sve. I to je ovo moje, evo u ovoj postavci u kutbi, volio bih samo nekoliko stvari da malo zagolicam. Da ništa ne kažemo, da kažemo puno u smislu da ljudi pitaju sami sebe ovih nekoliko stvari. Prva stvar jeste uopšte postavka našeg života. Ovaj mjesec Ramazan čovjek treba da iskoristi, ali evo ja bih volio da postavljamo sebi uvijek, ali posebno u mjesecu Ramazana, što smo stvorili? Pazi, to je osnovno pitanje. To je osnovno pitanje. Kad čovjek da sebe i kad osjeti odgovor, sve je ostalo lako. Što si tu? Što smo tu, ljudi? Allah šano kaže, ljude i džinne sam stvorio samo da mi robim. Znači, kroz svoj posao, kroz svoj odnos porodicom, bilo šta, da robujem uzvišenom Allahu. Mi smo tu samo da budemo robili. Ljudi, mi nismo tu. To smo ili puta rekli, a to moramo shvatiti. Mi nismo tu da žderimo, da jedimo, da vozamo skupa auta, da se natječemo i mjeri, da zavdimo jedan drug. Mi nismo zato stvoreni. Mi smo stvoreni da budemo robili i da se trudimo tu. I mi smo to obećali Allah. Kad nas je Allah pitao, ko vam je Bog? Svi smo mu rekli, ti, jesam ja Bog, ja kako da si? I suština tog života našeg jeste samo da se sjetimo tog obećanja. To je čitava suština našeg života. Da se sjetimo šta smo obećali. A obećali smo. To je zavjet koji smo dali uzvišenom Allahu dželešanu. I ja sam njima kazao neki dan. Ima moderni širk. Niko nije budala sad da napravi sebe Boga i da padam na sežbu. A pravi ljudi Boga u srcu. I to je suština sad ovog mjeseca na Ramazanu. I čitavog našeg života. Da pronađeš te bogove lažne i da ih srušiš. To je suština. Kaže jedan, velika umeta. Kaže, najbolje dvije ptice letače uzme. Najbolje. Orla, sokola, koga hoću. I kaže, zaveži noge. Kaže, nikad neće poletiti. Nikad neće poletiti. A kaže, ubij jednu. Ova druga će letiti nosom bez problema. I onda on kaže, da bi Allah bio u srcu insana, da bi ta vjera dala plodove, moraju se drugi bogovi ubiti. Mora se druga strast ubiti. I da bude samo la ilaha illallah. Nema Boga osim Allaha. E to je suština života. I sve se opet, sve kreće sa la ilaha illallah i opet se sve završi sa la ilaha illallah. I to je suština. Ali sa la ilaha illallah koje je sočno, koje je saptav, koje daje plod, koji je plod la ilaha illallah? Da budeš hrabar. Da budeš hrabar, da ne budeš kukavica, jad. Koji je plod la ilaha illallah? Da budeš nerežljiv. Jer sve nema Boga osim Allaha, pa On je sve dao svima. To su plodovi šehada. I to je suština. To je suština. Ja se sjećam i braću. I to treba raditi što prije. Dobro se sjećam dvojica momaka. Prošli i preprošli Ramazan. Dolazi na Saba, posle Saba pričamo i ovako,
Ovaj onako zabrinuti, ja pitam šta je bilo, kaže igra lopte, pred ifta. Momak odbrne odvalje, mi kaže, sportista, ovako, onako. Kaže, Efendija, pričao sam vam to, dobro se sjećam. I kaže, mi igramo, tebi je samo momak, hop, pada. Mi mu priđemo, vidiš, nije dobro, zalijemo ga tamo, malo, malo, hajde, vrsi se, razumiješ? Ostavimo ga na klubu, hajde malo da mi igramo, mi nastavimo da igramo drugi put, pada. I sad Allah Jelšanu u svoj jednoj, on opisuje to. I sad zamislite to, graja, daj, zovi, daj, uzmi, vaku, naku, čupaj, vadi. Okile men, rab, tu je sekta. Tu je sekta u častu Kur'anu. Okile men, rab, kažu, gdje je doktor? Nema doktor, vaku. Nema doktor. Uvanne ennehu firab, a kaže, a kad on stvarno vidi da mu je to kraj. A kad to dođe, više nema džumi. Više nema da popraviš čovjekom da mu tražiš halal. Da pomijeniš, ne znam, meni, dovu, da više nema. Allah mani, što se radi, radi se. I ne znamo hoće sutra biti ta prilika za nas. E to je suština. Da to shvatimo, da shvatimo šta je cilj našeg postojanja. I da iskoristimo dok ne dođe kraj. Kad dođe kraj, gotovo. I vidi, ko je svjestan ovoga dvoga? On je svjestan prilike koja mu ide u mjesecu Ramazana. On je svjestan prilike koja ide u mjesecu Ramazana. A to je, i onda ovo sve ostalo, ovo ostalo što mi postimo, što mi klanjamo je to. To je samo produkt onoga što je srce. Ovi ibadeti, naši srčani, to je suština. To je suština. I zato, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vi znate, da su šejtani zavezani u mjesecu Ramazana. I volio bih, dajte da ovo osjetimo, daj da osjetimo safu. Nikad nas više nije bilo u džami, nikad nismo bili veći u oporu. Znači nešta pulamo, ljudi. Nešta pulamo. Šta pulamo? Pulamo u srcu. Da sam svima očekao. Pa ne može čovjek 20 godina te ovo da čini. 20 godina ide u džamiju, 20 godina krade. I kaže, kaje se, laži. Laži. A je Omer 20 godina činio te ovo? Upogriješio, skonto, prekino, idemo dalje. Ne može se 20 godina bolati, kaje te. Šta je to? 20 godina klanja, 20 godina tendere namiče. Kaje se, a ne kaje se. E tu ne mi suština, vidim. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šetani su zavezani u mjesecu Ramazanu. Ono što imamo ljudi od nas u Ramazanu, ovo je bitno. To si ti. Pazi, to si ti. I to je bitno. Ova mjesec Ramazan ima takvu jednu priliku da čovjek vidi kakav je on stvarno. Jer nema šetana. Znači to što ti imaš u Ramazanu, to je tvoja huja. To je tvoj nefs. Kako ljudi čine grijeh? Ako nema šeitan, zato što je on šeitan, njemu ni ne treba šeitan. Jer je on toliko, toliko za brazdu, da je šeitan završio sa njim. Odradio ga, podučio ga i sam ga pustio. I on obavlja šeitanski posao. Zavađa, zaradi, prenosi, ogovara, laže, tako. Jel ima? Ja kako da ima? Ne morate odgovarati, ne možete odgovarati. Ja kako da ima? Pa to vidim. Nije namazan, u Ramazanu, isti ko prije Ramazana. E to je bitno, šta je bitno? Da mi vidimo u Ramazanu kakvi smo. Ljudi, to nam je ogledalo. I tu vidiš sebe, šta mi je bitno, volio bi da uzmem. Volio bi da u mjesecu Ramazanu vidimo sami sebe. Nemoj pusti bolan, trči na teraviju, trči ovo, vjerujte. Najvredniji ibadet možda bio u Ramazanu. Da čovjek sjedi, svaki dan, možda sad, bolje mi je da sjede sad. Nek da dođe na teraviju. Da sjede sad. I da gleda se. I da kaže, se najde, ti si stvarno u problemima. Pa ti si jedan lažan. Pa ti ljude zavađaš. Pa ti volan zavidiš onom ahbabu svom. Što sam radio tu i tu i tu. Pa ti voliš dunjavu, bolam, više nego. Pa tebi je dunjavu, Bog se najde. Pa
To je problem, nije problem on. Da ne razmišlja čovjek po noći o drugom, nego o sebi. O sebi. Pusti drugu. U ova teza, u ova zira, tu izra uhra. On će svoje, ti ćeš svoje na sudnjem danu. Ti gledaj sebi. Ti svoj problem riješi, sam sa sobom. E to bi volio da, evo, probam u mjesecu. Mogao sam ja sad, ja imam, evo mašala, 50, 60, 70 hadisa. Posti, slomi se, posti, laži, slomi se, laži. Ma ne može musliman lagati ljudi. Ma ne može. Ma ne može. Ma ne može, ljudi, ne može. Poslanik sa selem kaže, može biti vaka, može biti vaka, može lagati, ne može. Poslanik sa selem kaže, kad bi vidio čovjeka da laže, odmah ko bi se od njega okrijeno, se ne bi uopšte pričao sa njim, dok to ne popravi. Laže početak se, mnogih grijeha. Klanja laže, ma ne može. Malo, malo nešto slabio. Ne, ne, kod nas je sve isto. A upravo Marku Hamilinu, samo što nisi imao priliku da ukradeš mu ime. To je isto. Slabo malo, ti ćeš slagati veliko. Ti ćeš potvoriti čovjeka. Ti ćeš lažno svjedočiti. Jel si lažan? Ja sam lažan. E, volio bi da Ramazan tu. Da upoznamo sebe. I da tu ove u srcu stvari, da vidimo šta volimo, šta ne volimo. Stvarno da budemo iskreni prema sebe. Volim to, aha, stane bolam, pa to je greška moja. Pazi, svi me guraju, ali tu griješimo. Nek ti svi kažu da su pravi. Ako nije u koritu Kur'ana i hadisa, nisu pravi. To što te tapšu, to je njihov problem. To je problem društva, tvojeg i tako dalje. I na kraju, poslanik Allah dželešanu kaže, i to je, evo, ovo je sama srž posta i svega, a to je ovo vjernice, propisuje vam se post, ko što je bio propisan prije vas, da biste bili bogobojazni, da biste bili svjesni Allaha. Kad je čovjek svjestan Allaha, kako Ali radijallahu anhu kaže, vidite ovo, ljudi, to se trenira, to se radi, to je posao. To ne možeš dobiti džaba. Ko misli da može dobiti jekim onako? Ne, vara se. Hoće da sanja poslanika sa osadom. Nikad salavat nije na njih pručio. Ne može bula. Ma ne može. Ne može. To je poklon od Allaha za rad. Jekim je rad. Vidiš što kaže Ali radijallahu. Kaže, kad bi se perde gajba skinuli, moje uvjerenje se ne bi povećalo ni smanjilo. Znači, kad mu Allah pokazao džennet, on je toliko se sračunavao sa sobom, on se toliko već borio sa sobom, da je na takvom nivou da mu ne bi to ništa plaho utjecalo da bude bolji vjernik. E to je suština. E to je suština. Da čovjek kad legne i kaže, sutra umiriš, i zamišljaš, babo te nosi, ovaj plaće, ovaj ne plaće, ti ode, e haj sad, kome je zdužan, koga si potvorio, šta si klanio, šta nisi klanio, što si radio ovo, što nisi radio, svaku noć. Svaku noć. Podvuc prije nek što te počne podlačiti i počne ispitivati. I nekad, da ti pravo kažem, ljudi, nemojte gledati sa nivoa, e ja ovdje klanjam, ja sam dobro. Ne, ne. Idi samog starta. Idi od samog starta kad se sa sobom računavaš. Što sam ja jutro s dočkom? Što sam ja rekao tom čovjeku tu? Pa uđi u svoj nijet. Jer ti to znaš. Ako si iskren. Ako si ne iskren, onda ti nema pomoći osim da postaneš iskren. Inače, nema ti pomoći. Ako si ne iskren. Ako lažeš sam sebe, ako lažim sam sebe. Ni dok li nije dobacak. Ni dok li nije dobacak. Molim Allah, našavamo neću. Zaista, da dočekamo mjesec Ramazana. Nije već osjećam, to je hava, to vjernik osjeti. Nije isto ništa da vas znam. Molim Allah dželešanu da ga iskoristimo. Molim Allah dželešanu da svaku dobu našu primi u Ramazanu, da svaki dan naš postača primi. Molim gospodara da svaki naš hav časno Kur'ana u Kabuli. I molim Allah da nas očisti u mjesec Ramazanu, da nam oprosti grijeh i da nam pomogne da se obračunamo sami sa sobom. Molim Allah da vidimo sami sebi i molim Allah da nas zbog naše bogobojaznosti da, kao što nam je obećao, da nam da furkan. Da nas ovako na sudnjem danu
u džennetu okupi u društvu vjerovjesnika, šehida, iskrenih i dobrih ljudi. Amin. Ja Rabbal alamin, ne morate govarati, ja vam već čestitam, da već sljedeća hudba će ako Bog da biti u Ramazanu, da nam Allah da zdravlje, bereketa svima vaših boraca, čestitajte i inša Allah, vidimo se onda sljedeći put u mjesecu Ramazanu. Ala ina ahsanal kalam. Gledali ste hudbu. Vidimo se, inša Allah, u narednoj epizodi. Assalamu alaikum.